Gradska uprava Novi Pazar raspisala je tender kojim se traže projektanti za izgradnju mostova u Novom Pazaru. Rok za podnošenje predloga je 7. februar, a planirano je da radovi počnu sa prvim danima proleća. Tenderom koji je objavila gradska uprava, traže se projektanti mostova preko reke Raške, jednog na mestu postojećeg mosta u centru grada, a drugog na prostoru iza hotela Vrbak u neposrednoj blizini stambeno-poslovnog kompleksa Jezero. Na mestu postojećeg mosta preko reke Raške, u centralnoj zoni grada, predviđa se izgradnja novog mosta, koji će pored funkcionalnosti sa stanovišta saobraćaja biti i ambijentalna celina Novog Pazara. Dok je na mestu postojećeg mosta preko reke Raške potrebno projektovati novi most u vidu kružne raskrsnice, preko kojeg bi se ostvarila saobraćajna veza od ulice 37. Sandraške divizije preko Novog mosta iza hotela Vrbak. Na tom mestu bi trebalo ostvariti vezu sa rekreacijonim centrom u čijem se podzemnom delu parcele planira izgradnja podzemne garaže. Rok projektantima da osmisle nove saobraćajnice preko reke Raške je 7. februar. Podsetimo, iz gradske uprave su nedavno najavili da će izgradnja novih mostova u Novom Pazaru početi na proleće 2018. godine, a radovi bi trebalo da se finansiraju iz turske pomoći Srbiji. Trećina najavljene turske pomoći Srbiji, od oko 15 miliona evra, dogovorene prilikom posete turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana Srbiji, naime namenjena je upravo Novom Pazaru, a sredstva će osim za izgradnju novih mostova biti usmerena i za obdanište Hama, novu sportsku halu za košarku.